U današnjem video radu analiziram da li će Ministarstvo odbrane Srbije nabaviti iz Mađarske samo delove za MiG-ove 29 ili će kupiti kompletne MiG-ove 29 koje je Mađarska povukla iz upotrebe još pre 14 godina. Naime, kako je juče ministar odbrane Vučević saopštio nakon sastanka sa kolegama iz Ministarstva odbrane Mađarske u Budimpešti, Srbija od Mađarske kupuje borbena vozila pešadije, najverovatnije najmoderniju verziju koju posjeduje BTR-80 AM. Takođe, ministar Vučević je tom prilikom izjavio da je nabavljeno nešto konkretno i korisno za srpsko ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovnu odbranu. Pošto je na spomenutom sastanku prisustvovao i vrh srpskog ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane i jedan pilot MiG-a 29, može se pretpostaviti da, kako je ministar naveo, da konkretno i korisno ima veze sa mađarskim MiG-ovima 29 i rezervnim delovima za taj tip borbenog aviona koji Mađarska više ne koristi, a koji bi izuzetno pomogli u održavanju flote MiG-ova 29 u letnom stanju u srpskom ratnom vazduhoplovstvu. A da li su u pitanju samo rezervni delovi ili će se Srbija odlučiti za nabavku još kojeg MiG-a 29 u kompletnom stanju iz Mađarske, koji najmanje bi izložen propadanju usled dejstva spoljašnjih uticaja na ove borbene avione koji su stacionirani na neadekvatan način posle njihovog povlačenja? Ovo pitanje se nameće kao logično, jer je predsjednik Srbije u jednoj od svojih poslednjih izjava u vezi nabavke naoružanja za Vojsku Srbije izjavio da imamo 14 MiG-ova, a uskoro ćemo ih imati i više. Ovo bi moglo da deluje kao logičan potez, pošto je Srbija za svoju vojsku nabavila i ruska borbena vozila pešadije BTR-82 AM, koja je koristila kopnena vojska Mađarske, a koje su takođe stare po 25 godina i više i koje zahtevaju remont i modernizaciju poput njihovih MiG-ova 29. A da li se isplati kupovina MiG-ova 29 iz rezervi mađarskog ratnog vazduhoplovstva? Odgovor na to pitanje je relativno lako dati i on glasi apsolutno ne. Naime, ovi borbeni avioni su ostavljeni pod vedrim nebom, pa su izloženi svim vremenskim uticajima, a to traje više od jedne decenije, jer se poslednji let MiG-a 29 u mađarskom ratnom vazduhoplovstvu održao 7.12.2010. godine, a do kraja te godine su svi do tada korišćeni MiG-ovi 29 povučeni iz upotrebe. Rusija je tokom 2012. godine ponudila 12 mađarskih MiG-ova 29 Hrvatskoj i to 10 jednoseda i 2 dvoseda za 90 miliona evra. Hrvatski mediji su tad objavili da je Rusija ponudila i njihovu modernizaciju na standard MiG-29 SD i da bi tada MiG-ovi 29 u zavisnosti od nivoa opreme koštali od 110 do 130 miliona evra ukupno za 12 aviona. Kasnije, 2018. godine, ih je Mađarska ponudila na prodaju od 18 miliona dolara po avionu sa paketom rezervnih delova, ali kupaca do danas nije bilo. Tada su ponuđena 23 kompletna borbena aviona MiG-29, 20 rezervnih motora RD-33, 1251 pripadajući rezervni deo i određena količina raketa kojima se oni mogu naoružati. Iako su mađarski MiG-ovi 29 izloženi vremenskim uticajima, to ne znači da su uništeni avioni, ali bi sigurno bilo potrebno daleko veće ulaganje u njihovo vraćanje u letno stanje. Pravi problem mađarskih MiG-ova 29 jeste taj što su mađarski piloti za svega 17 godina letenja na njima izvukli maksimum iz njih, što je dovelo do velikog strukturalnog naprezanja i rama i motora MiG-ova 29, pa je veliko pitanje koliko bi oni danas bili upotrebljivi i nakon generalnog remonta. Takođe, pošto je Mađarska kao i bivša SFRJ kupila najosiromašeniju varijantu MiG-29B i dvosede MiG-29UB, bi takođe bila potrebna i njihova modernizacija na nivo SM+, uz pomoć stručnjaka iz kompanije RSK MiG, kao što su to uradili na MiG-ovima 29 u srpskom ratnom vazduhoplovstvu. Sve u svemu iz Mađarske su kupljeni delovi za MiG-ove 29, koji će svakako povećati letnu raspoloživost MiG-ova 29 u srpskom ratnom vazduhoplovstvu, a da li će se u njegovoj floti naći kompletni MiG-ovi 29 iz Mađarske, uverit ćemo se ove godine.